U najavi današnje sjednice predsjednika Skupštine opštine Aleksandar Kovačević fokusirao je kao i posebno značajnu temu osnivanje regionalne deponije, jer u javnosti nije dovoljno jasno da je ovaj projekat apsolutno usklađen sa svim najvišim ekološkim standardima. Proto smo imali jednu raspravu, odnosno našu studiju gdje smo konkurisali kod Svjetske banke, jedina lokalna samouprava koja je konkurisala kod Svjetske banke za kredit za ovo. I mi smo jedan dobili upitnik koji je, boga mi, jedno decimetar debeo koji smo morali da ispunimo, pa su bili i Svjetske banke, njih sedmoro do 15-oro, kako koji dan, 4 dana je trajala to ispitivanje lokalne samouprave, da li zadovoljava sve moguće kriterijume od financijskih do ekoloških za dobijanje takvog kredita. Uopšte nije bezazlena priča. Mi smo položili taj test i mi smo dobili zeleno svetlo Svjetske banke. Normalno mi još uvek nismo uzeli taj kredit, ali smo dobili zeleno svetlo, što dovoljno pokazuje da smo mi apsolutno spremni u svakom standardu, ekonomskom, ekološkom, bilo kojem, da odgovorimo zahtevima Evropske unije, najviših standarda koji se primenjuju u svetu vezano za ovakve projekte kao što je regionalna deponija. A iz dnevnog reda ove sednice Skupštine opštine u izveštajnom delu fokus je usmeren ka parama, odnosno koliko je u prvom polugodištu prihodovano i potrošeno iz opštinskog budžeta. Naime, u ovoj informaciji se konstatuje da zbog nižeg nivoa ekonomskih aktivnosti prihodi iznose 522 miliona, što je u odnosu na planirana sredstva tek ostvareno 55,5%. Rashodi za izveštajni period iznose 520 miliona. A gde je ovaj novac otišao? Za zaposlene 115 miliona, skoro 155 miliona za robu i usluge, 99 miliona za osnovna sredstva, 55,5 za dotacije i transfere, a stavka ostalo iznosi blizu 34 miliona dinara. Subvencije su teške 25 miliona i 604 hiljade dinara, a socijalna zaštita iznosi nešto više od 23 miliona dinara. Da izdvojimo samo dvocifrene milionske stavke. Na osnovu ovakvog trenda javnih prihoda usvojen je rebalans opštinskog budžeta.